Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. Rijeke zarobile sjever Srpske, vodostaj Save u porastu, vanredna situacija zbog poplave u Kozarskoj Dubici. Premijerka Cvijanović obećava još jedno povećanje penzija u izbornoj godini. Derventa, potpisani ugovori sa poljoprivrednicima o zakupu zemljišta. Putinova ubjedljiva pobjeda za predsjednika Rusije po četvrti put. Prnjavorske košarkaši Mladost Bulldogsa osvojili pehar za prvo mjesto u drugoj ligi. Vrijeme, sutra oblačno sa slabim snijegom. U Kozarskoj Dubici u naselju Jošik došlo je do odrona dijela nasipa uz rijeku Moštanicu na ušću u Unu. Zasjedao je krizni štab i proglašena je vanredna situacija, a sve raspoložive ekipe rade na sanaciji klizišta. Vodostaj Save uslijed posljednjih obilnih padavina u porastu je i u Srpcu i u Gradišci. U Srpcu je rijeka Sava prešla kotu vanredne odbrane od poplava. U ovom mjestu je poplavljeno oko 5 stambenih objekata, a mještani strahuju da bi ih uskoro moglo biti još. Na području opštine Kozarska Dubica proglašena je vanredna situacija zbog odrona na dijelu nasipa uz rijeku Moštanicu na ušću u rijeku Unu u prigradskom naselju Jošik. Vode sa rijeke Une dostigao je visine od 454 cm. Prema riječima načelnika opštine Radinka Reljića, ukoliko dođe do opucanja nasipa u potpunosti, postoji opasnost od izlijevanja rijeke u grad. Za sad još uvijek nema razloga nikoga za paniku, mi smo angažovali naše ljudstvo i tehniku i već u toku dana i u toku noći mi ćemo nastaviti da podbočimo ovaj dio odrona kako ne bi u slučaju ne da Bože da se desi, znači da dođe još do velikog porasta vodostaja rijeke i Save i Une, moglo bi doći znači, da prodara rijeke u grad. Ovaj dio naspa je bio preživran prije 2-3 godine, međutim nešto čudno se dešava sa podzemnim vodama koje su jednostavno otkrunule ovaj dio ovoga naspa, tako da vidite da je pola toga dijela otišao u vodu i moramo to zatvoriti grad i izvijeti naše stanovništvo. Krizno područje danas su obišli i članovi štaba za vanredne situacije Darko Banjac i Jovica Šuman. Darko Banjac je naglasio da su u kontaktu sa nadležnim institucijama Republike Srpske u čijoj nadležnosti je održavanje nasipa, te da su opštinske vlasti preduzele sve neophodne mjere. Nadamo se da ćemo stići do klizišta prije nego što ono još krene, međutim mislim da nije mjesto nigdje panici, mislim da će se to uspjeti sanirati. Riječ je znači, o obodnom odbranbenom kanalu, koliko imamo informaciju, Una i Sana prije svega, pardon, Sava će rasti, ali mislim da će oni biti u svojim kortima, odnosno u tim granicama da nasip to mogu izdržati. Na vrijeme smo pristupili svim radnjama, evo tereni, već smo kamione angažovali, tu su da urade što prije i da završimo sanaciju ovog klizišta i da se normalno prati da se ne bi na ostalom terenu desio ovakav sličan problem. Samo 300 metara dalje od nasipa u Kozarskoj Dubici živi i mještanin Miloje Vučen, koji već nekoliko dana strahuje od poplava. Nedaće su, kako kaže, krenule sa prvim padavinama. Skupno ovdje, to možemo pomoći, ne znam šta bi. Drugo, ja sam ovdje došao kasnije, prije jednu, možda 15 godina. Ovi stari sljedeći su tu, oni bolje znaju je li to ikad bilo tu. Eto, toliko ja imam, ne znam šta bi dalje. Još uvijek ste u svojoj kući? U svojoj kući, ne znam stvar, ja ne znam, sam utakljiv nasprot gore. Šta bi ja? Rijeka Sava je i u Srpcu prešla kotu vanredne odbrane od poplava. Nadležne službe uspjele su da privremeno saniraju nasip ispod kojeg je voda prodrla u branjeno područje. Mile Međed, direktor Republičke upravne civilne zaštite, obišao je ugrožena područja u Srpcu gdje je razmotrena hidrološka situacija te aktivnosti u borbi protiv nabujale Savi. Te jedinice bile ovdje stacionirane, za ne do Bogu koliko zatrba bilo Gradišci i bilo nizvodno niz rijeku Savu, znači da bi mogli u svakom trenutku da se stave na raspolaganje stanovništvu, odnosno lokalnim zajednicama. Mlađan Dragosavljević, načelnik opštine Srbac, rekao je da je u mjestu Koboš zaplavljeno 6 domaćinstava, te istakao da je ugroženo još 20 domaćinstava. Drugo mjesto je mjesto Bajinci gdje već par dana imamo 3 zaplavljena domaćinstva.
Naravno, stalno smo u kontaktu, prisutni na terenu, organizovani za date okolnosti na najbolji mogući način, pružamo svu, da kažem, potrebnu logistiku, moguću u ovom momentu, i u kontaktu smo sa svim. U Banjcima imamo i određenih problema sa podzemnim vodama koje prodiru u branjeni dio mjesta, s tim što nisu značajnije izražene u ovom momentu. Teška situacija je i u Donjoj Gradini, gdje se vode sa Save približava istorijskom maksimumu od 907 cm. Nekoliko grubnih polja u spomen području već je zaplavljeno, a šteta bi mogla da bude i veća jer vode sa Save u Donjoj Gradini i dalje raste. Situacija na poplavljenim područjima u Hrvatskoj je alarmantna, a kod Jasenovca rijeka Sava je dostigla nivo viši nego ikad i iznosi 917 cm, čime je srušen rekord star 48 godina izmjeren 1970. godine. U Jasenovcu inače trenutno boravi 111 pripadnika Vojske Hrvatske, a očekuje se i zasjedanje kriznog štaba kojem će prisustvovati ministar odbrane. Vanredno stanje odbrane od poplava proglašeno je u Kosinju i Jasenovcu. Situacija je, kako prenose hrvatski mediji, alarmantna, ali još uvijek nije došlo do prodora vode u kuće, gdje vojska u pojedinim naseljima već nedjelju dana gradi takozvane zečije nasipe. Time je za sada spriječen scenariju iz 2014. kada su bile poplavljene kuće u Trebežu i još nekim selima. Kako se najavljuje, Sava će i dalje rasti, a vrhunac vodenog talasa koji se prema Savi u Jasenovcu spušta Unom i Kupom bit će tek u utorak. U gradskoj upravi Prijedor danas je zasjedao štab za vanredne situacije, gdje je konstatovano da je i pored opadanja nivoa rijeka Sane i Miloševice i dalje na snazi mjera redovne odbrane od poplava. Na današnjem sastanku štaba za vanredne situacije je konstatovano da je u Prijedoru protekle noći došlo do pada vodostaja rijeke Sane, koji je danas u 15 sati iznosio 405 cm, što je za 15 cm ispod kritične tačke vodostaja. U gradu Prijedoru je u dva navrata dolazilo do povećanja nivoa vode u posljednjih desetak dana. Bilo je poplavljeno od prvih stotinja kuća pa do u ovom periodu nekih 50 kuća, ali to su bila poplavljena područja u zoni kuća, a u ove dvije poplave se otprilike 10 kuća našlo sa ulaskom vode u kuće. Znači, mi smo dogovorili mjere koje ćemo poduzmati prije svega u sanaciji postojećeg stanja. U Prijedoru se pojavila i 4 klizišta koja su kao nova registrovana u ovom periodu. I mi smo donijeli odluke i zaključke na osnovu koji će štab za civilne zaštite definisati sve poslove koje u narednom periodu moramo raditi na području grada, a na osnovu onog što je uočeno u posljednjim poplavama ispravljati određene probleme i sa imovinskim odnosima u dijelu nasipa koji se nalazi u zoni iznad ušća Gomljenice, koji je zaustavio rad na definisanju nasipa na tom dijelu Sane. Imamo problema u Topoliku, također na jednom dijelu poteza rijeke Miloševice. Imamo odrone o kojima smo razgovarali, čitav niz situacija na kojima se mora raditi sanacija terena i dovođenje u prethodna stanja ono što je voda napravila štete. Iz gradskog odseka civilne zaštite navode da se, s obzirom na značajno smanjen intenzitet padavina i pad temperature, očekuje se dalji pad vodostaja Sane i drugih vodotoka na području grada. Rast vodostaja rijeke Sane prethodnih dana uzrokovao je zaplavljivanje oko 50 stambenih objekata, a plavne vode su uzrokovale presjecanje puta Prijedor-Bišćani i onemogućavanje korištenja mosta u Cikotama za odvijanje saobraćaja. Na bazi analize izvršavanja zadataka iz stepena koji je proglašen, odnosno redovne odbrane od poplava, na štabu je konstatovano da su svi subjekti zaštite i spašavanja kvalitetno i organizovano pristupali izvršavanju zadataka zaštite i spašavanja, da su maksimalno angažovane naši kapaciteti, teritorijalna vatrogasna jedinica, civilna zaštita, dom zdravlja, javno preduzeće, vodovod, komunalno preduzeće i svi drugi subjekti koji su imali zadatke koje je gradonačelnik utvrdio kroz mjere zaštite i spašavanja. Na kraju je štab donio zaključak da se uradi jedna sveobuhvatna analiza stanja i problema u domenu zaštite od voda i da se napravi prijedlog mjera da bi se u budućnosti bolje zaštitio grad i okolina nego što je to do sada urađeno.
Učionice tehničke škole u Banja Luci nalaze se u katastrofalnom stanju, a nadležni bi prvenstveno zbog bezbjednosti i zdravlja učenika trebali da što prije riješe ovaj problem, upozorava odbornik PDP-a u Skupštini grada Banja Luka Draško Stanivuković. On je prethodnih dana obišao ruševne prostorije škole, pune vlage koja zaudaraju od smrada, a snimke koje je napravio je objavio na društvenim mrežama. On ističe da zbog svega nadležni od rukovodstva škole preko gradske uprave do resornog ministarstva treba da što prije preduzmu adekvatne mjere kako bi se zaštitili učenici, ali i objekat od daljeg propadanja. Uprava škole najavila je tužbu protiv Stanivukovića zbog nenajavljenog ulaska u školu i snimaka koje je objavio, a koji svjedoče o stanju učionica u školi. Narodna skupština Republike Srpske sutra će u nastavku zasjedanja razmatrati preostale dvije tačke dnevnog reda interpelacije koje se odnose na zdravstveni i penzioni sistem i na javna preduzeća, nakon čega bi trebalo da počne nova sjednica parlamenta. Interpelacija za razmatranje politika u oblasti zdravstvenog i penzionog sistema i interpelacija za razmatranje politike upravljanja javnim preduzećima u Republici Srpskoj su prijedlozi poslanika opozicije koji smatraju da je ovo i prilika da se traži opoziv vlade Željke Cvijanović. Interpelacija je dokument u kojem se nalaze podaci, promašaji i gubici vlade Republike Srpske u prethodnom periodu. Neki su stariji po 10 godina, a tiču se problema fonda PIO, fonda zdravstva, kao i problema u javnim preduzećima, kaže poslanik SDS-a Davor Šešić, navodeći da je vrijeme da građani konačno saznaju sve o krađama novca iz budžeta Srpske, a sve na njihovu štetu. Ovo je prilika i da se ruši vlada. Ono što znamo da je dug u zdravstvu, cijelokom zdravstvu oko 1,1 milijarda maraka, da ide sada zaduženje od 55 miliona maraka da bi se izmirile obaveze radnicima, odnosno doprinosi zdravstvenim radnicima u jednom dijelu. Kredit koji su tražili je bio 100 miliona, ali nije odobren. I još dosta cifara. Što se tiče fonda PIO, tu je dosta maglovitija situacija iz prostog razloga što su stavili u trezor i tako na neki način zamaskirali cijelu tu situaciju. Biće interesantno čuti šta su odgovori vladajućih na desetine pitanja koja smo postavljali kroz interpelacije, kaže poslanik PDP-a Branislav Borenović, počevši od dugovanja zdravstvenih ustanova do stanja finansija u javnim preduzećima. Naše analize pokazuju da je u javnim preduzećima došlo do velikih gubitaka, do značajnog devastiranja resursa Republike Srpske, da se to koristilo u suštini na potpuno nedomaćinski, neprofesionalan, netransparentan način. Mi ako nismo u stanju, ljude koji u kontinuitetu proizvode gubitak ili ne plaćaju poreze i doprinose, što je nezakonita radnja, ako su još uvijek direktori, onda se postavlja pitanje šta je smisao upravljačkih struktura. Ako nismo u stanju utvrditi odgovornost onih koji su proizveli gubitke u pojedinim javnim ustanovama, onda je ova vlada izgubila bilo kakav kredibilitet da bilo šta radi. Rješenja su prije svega poštovanje zakona i kada je u pitanju plaćanje poreza i doprinosa, ali i učiniti transparentnim rad u javnim preduzećima bez privilegija. Mi smo napravili jednu široku sveobuhvatnu analizu, barem Elektroprivrede kao akcionarsko društvo, je došlo do frapantnih podataka koji i naravno nalaza nezavisnog revizora, koji dramatično odstupaju od opšte percepcije o stanju Elektroprivrede. Pored toga što je u 2016. godini Elektroprivreda navodno prikazala ukupnu dobit kumulativno 8 miliona, faktički je njen gubitak blizu 90 miliona ili 80 i nešto miliona. Mnogi su zaboravili na nešto što je jako bitno, a pokazuje se kao potpuni promašaj. Vlada Republike Srpske je u stečajnom postupku kupila 30-ak preduzeća koje su ponovo postale 100% vlasništvu Republike Srpske. Sve do jednog je propalo. Pa vidjeli smo željeznice, one su bez premca, šume imaju velik broj zaposlenih, odnosno po procenama našim oko 2.500 više ljudi prema statistikama koje su evropske i svjetske. Tu je svakako su putevi problematični, način funkcionisanja, tenderi, dakle uglavnom većina da o robnim propasti, robnih rezervi i ne govori. Predsjednik parlamenta Nedeljko Čubrilović kaže da su teme koje se provlače kroz interpelacije već prošle kroz Skupštinu na ovaj ili onaj način, ali dobro je da se i dalje raspravlja o njima onako kako predviđa poslovnik. U Narodnoj skupštini će biti rasprava o interpelacijama. Ukoliko bude predloženo da neki zaključak, on će doživjeti sudbinu onako kako skupštinska većina i skupština odluči i na taj način ćemo okončati i raspravu oko toga. Ukoliko u tom zaključku bude sadržaj da se traži nepovjerenje vladi, Narodna skupština će se izjasniti svakako i o tom zaključku.
A važno je, kažu opozicionari, da jedan od zaključaka bude da svi koji su odgovorni za stanje koje za rezultat ima velike gubitke u nekoj ustanovi konačno snose odgovornost, odnosno budu smijenjeni. Ukoliko interpelacije ne urode plodom, predstoje izbori na kojima građani ponovo imaju priliku da daju povjerenje onima za koje smatraju da će im donijeti bolju sutrašnicu. A penzije u Republici Srpskoj mogle bi biti povećane do kraja ove godine, najavila je danas predsjednik vlade Republike Srpske Željka Cvijanović nakon održanog sastanka u Banja Luci sa predstavnicima penzionerske populacije. Za sada sigurno je, kažu, ranije obećano povećanje od 2% koje će penzioneri dobiti sa aprilskom penzijom, za što će biti izdvojeno 1.700.000 maraka za svaki mjesec. Zadovoljni u vladi, zadovoljni i predstavnici penzionera. Samo penzioneri smatraju da im povećanje od 2% ne predstavlja nikakvu pomoć. Realno oni sa najnižim penzijama dobit će tek nešto više od 3 marke, za koje mjesečno mogu kupiti tek hljeb i litru mlijeka. Opredjeljenje vlade jeste da se nastavi sa povećanjem penzija i nakon ova 2% svakako i nakon što se urade analize, kao što smo i do sada to radili, prva prilika moguće i tokom ove godine da će biti još jedno, dakle, usklađivanje penzija. Predsjednik udruženja penzionera Rade Rakulj prezadovoljan, kako ne bi bio kad samo za vođenje udruženja prima 1000 maraka svaki mjesec. Predstavnik je vlade pohvalio je, ističući da je upravo u ovom sastavu vlada najviše uradila za najstariju populaciju. Iako penzioneri i dalje u Republici Srpskoj imaju najniže penzije u regionu, čak manje nego u Federaciji BiH. Mi smo se dijelom primakli malo više, recimo, penzije u Federaciji. Bilo je nekad 79 maraka veća prosječna penzija u Federaciji, danas je to 26 maraka. Eto, čuli ste jednu hrabrujuću vijest da predsjednica vlade kaže da će u 2018. godini biti još dodatno povećanje penzija, a to isto je meni obećao i predsjednik Republike Srpske gospodin Milorad Dodik. Uglavnom, ja sam zamolio predsjednicu samo da to ne bude posle oktobra, jer sva obećanja onako penzioneri bi teško mogli shvatiti kao nešto što njima pripada. Direktor fonda PIO Mladen Milić rekao je da je porasla naplata doprinosa po osnovu penzijsko-invalidskog osiguranja. Koliko ima onih koji u Republici Srpskoj primaju najnižu penziju precizno ne zna, ali objašnjava da od 260.000 korisnika Srpska ima tek 8% korisnika prava koji imaju 40 godina efektivnog radnog staža i kojima je prosječna penzija oko 513 maraka. O odnosu broja radnika i penzionera Milić kaže: u 2017. smo završili sa 1,17 naprema 1, 2016. je bila 1,15 naprema 1, a najlošiji odnos je bio 2014. kada je bilo 1,13 naprema 1. Nažalost, svi penzijski sistemi koji počivaju na principima međugeneracijske solidarnosti se nalaze u određenom problemu upravo zbog odnosa broja osiguranika i broja korisnika prava. U okruženju najpovoljniji odnos ima Makedonija sa 1,9:1. U udruženju penzionera ne samo da su presrećni zbog minimalnog povećanja, već se čude što im penzije nisu smanjene jer plate ne rastu. Po tom osnovu padale su i plate, padale su i cijene na tržištu. Mi bi trebali da imamo manju penziju od ove koje sad imamo. Sa ovim se sigurno neće složiti penzioneri koji sa svojim penzijama i pored onih, kako su rekli, impozantnih 17,5% u proteklih nekoliko godina, jedva sastavljaju kraj s krajem. Član predsjedništva BiH iz reda hrvatskog naroda Dragan Čović rekao je na današnjem tradicionalnom druženju sa novinarima da su članovi predsjedništva dali sve od sebe da očuvaju stabilnost na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini. Činjenica je da se izbori moraju raspisati 150 dana prije održavanja izbora. Ja očekujem da to bude prve sedmice u maju. Duboko vjerujem da ćemo do tada imati izmjene izbornog zakona jer nam trebaju vrlo simbolične promjene da bismo zadovoljili potrebe Ustavnog suda BiH. Potrebno je promijeniti izborni zakon na nivou države kako bi se mogla osigurati legitimnost konstitutivnih naroda na svim nivoima. Sve kako bi se mogao provesti izborni rezultat, rekao je Čović. Dodao je da su na skupu u Neumu kada su mnogi očekivali
da će se pričati o trećem entitetu, pričali o hrvatskom pitanju i izbornom zakonu, odnosno o Bosni i Hercegovini. Tema trećeg entiteta je tema posljednjih 15 godina. Volio bih samo znati zašto uvijek neko drugi ili treći priča o trećem entitetu, a ne hrvatski narod u BiH, kojim bi to trebalo biti vitalno pitanje. Na desetke puta sam pred svima govorio šta je prijedlog HDZ-a i HNS-a kada je riječ o racionalnosti organizovanja. Kada ćemo do toga doći, vidjet ćemo, istakao je Čović. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je Srni da određeni broj Srba iz strukture obavještajno-bezbjednosne agencije OBA ima direktne zadatke na diskreditaciji i kriminalizaciji Republike Srpske, na kreiranju lažnih priča o tome kako u Srpskoj postoje bezbjednosno opasne grupacije ili pojedinci, što je sve, kako kaže, potpuno izmišljeno. On je naglasio da su mnogi od tih ljudi rodbinski ili prijateljski povezani sa ljudima iz vrha opozicionih stranaka i u tom smislu su instalirani u OBA kako bi zloupotrebljavali službu radi klasičnog političkog obračuna i nanošenja štete Republici Srpskoj i njenom rukovodstvu. Mi imamo sve podatke o tome ko su ti ljudi i na koji način rade taj prljavi posao, a kada bude pravi trenutak, to ćemo sve detaljno objaviti i prezentovati javnosti, poručio je Dodik. Članovi sindikata doktora medicine i stomatologije Hercegovačko-neretvanskog kantona, koji su prije nekoliko dana održali šetnju upozorenja, danas su jednoglasnom odlukom stupili u štrajk. Sindikat doktora medicine i stomatologije Hercegovačko-neretvanskog kantona, koji je stupio u štrajk, od kantonalne vlade traži vođenje odvojenih pregovora i potpisivanje zasebnog kolektivnog ugovora za doktore medicine i stomatologije, kao što je to urađeno u drugim kantonima. Jutro su članovi našeg sindikata započeli s generalnim štrajkom i odaziv je jako dobar. U biti tu nema nekog odaziva, tu je šta se zbrinjava dok je štrajk i trenutno se zbrinjavaju samo hitni slučajevi, a sve ostalo je stalo sa radom. Također traže povećanje satnice sa trenutne 2 marke na 2,6 maraka, te povećanje koeficijenta za 1,2 za sve grupe doktora medicine, specijaliste i subspecijaliste. Zakon o radu nalaže da se granski kolektivni ugovori koji doktori medicine i stomatologije traže trenutno sklapaju sa vladom. Sa poslodavcem se sklapaju pojedinačni kolektivni ugovori, ali ono što mi tražimo je granski kolektivni ugovor za doktore medicine i stomatologije. Član upravnog odbora sindikata Marina Berberović poručila je kako svi hitni pacijenti neće osjetiti ovaj štrajk, dok oni koji nisu hitni morat će sačekati dok prođe štrajk kako bi dobili pregled i druge usluge. Skupština kantona Sarajevo izglasala je danas nepovjerenje vladi kantona Sarajevo na čelu sa premijerom Elmedinom Konakovićem. Za smjenu je glasalo 20 poslanika. U prijedlogu za smjenu navedeno je da premijer Konaković, kojeg je predložio klub SDA za funkciju premijera kantona Sarajevo, nije opravdao povjerenje stranke koja ga je predložila i politiku parlamentarne većine u toj skupštini. Konaković je krajem januara podnio ostavku na sve funkcije u SDA, a potom i napustio stranku osnovavši novu. Smjenom Konakovića odlaze i svi ministri koji će do izbora nove vlade raditi u tehničkom mandatu. Konaković je poručio da će podnijeti ostavku u roku od 8 dana kako zakon nalaže. Opština Derventa potpisala je danas ugovore sa 19 poljoprivrednika o zakupu 193 hektara zemljišta. Iz Odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti najavili su da će tokom godine biti sproveden još jedan postupak za dodjelu u zakup poljoprivrednog zemljišta. Sa 19 poljoprivrednika opština Derventa potpisala je ugovor o zakupu poljoprivrednog zemljišta u svojini Republike Srpske. U ugovorima koji su potpisani uređena su međusobna prava i obaveze ove lokalne zajednice i zakupoprimaca. Danas u opštini Derventa potpisujemo ugovor koji je raspisan u avgustu prošle godine i 19 poljoprivrednika koji su uzeli u zakup državno zemljište Republike Srpske. Potpisivanjem ugovora u zakup je dato 193 hektara zemljišta, a poljoprivrednici će u narednih 12 godina moći obrađivati zakupljenu zemlju. Na području opštine Derventa dato je 753 hektara poljoprivrednog zemljišta u zakup, od čega je 550 hektara u koncesiji uzeto i sada je dato 200 hektara u zakup. Ostalo je još 720 hektara neraspoređene zemlje, od čega je 440 hektara obradive površine. Jedan od zakupaca poljoprivrednog zemljišta je i Milenko Vujčić iz Donje Bišnje, koji je istakao kako je u proteklom periodu imao dosta problema sa obradivim zemljištem. Obrađujem 500 i nešto duluma zemlje na ovoj proizvodnji. A sad će biti još više, ovo je 120 i nešto duluma, sad će biti još toliko, znači bit će oko 600 duluma obradivog zemljišta.
Manjak sa obradivim zemljištem imao je i Vinko Subić iz Gornjeg Detlaka. Pa ja u zakup radim i povez, više i ovo što sam kupio, ovo sad poljoprivredno zemljište, radim u zakup i tog dosta. Dosta negdje oko 600 dolara. Da li vaš zahtjev su još veći, da li će trebati nakon ovoga? Trebaće, jer ovo će nam biti malo, ako ovo ostalo ovako kako jeste, bit će nam malo. Farma krava Rade Čudića u Crnči, koja broji oko 100 grla i ima dnevnu proizvodnju oko 1400 litara mlijeka, ističe da je zemlje uvijek malo. Zemlje je malo, parcele su usitnjene. Ja imam posjed oko 20 hektara, sad smo negdje oko 17 hektara. Dobili od opštine i to moramo zahvaliti i organima našim opštinskim i državnim. Nama zemlje treba, trebalo bi nam meni lično još 50 hektara da ima. Iz Odjeljenja za privredu i društvene djelatnosti opštine Derventa najavili su da će u tokom godine biti sproveden još jedan postupak za dodjelu u zakup poljoprivrednog zemljišta. Na ski centru Ravna planina na Palama provedena je mjesečna obuka i vježbe spasavanja sa visine iz kabinske žičare gondole koju su organizovali pripadnici kluba spasavalaca 2000 Sarajevo. Izvedena je pokazna vježba spasavanja dva lica iz kabinske gondole. Demonstrirano je i kako bi izgledalo kada bi došlo do kvara na žičari, te kako sa velike visine izbaviti putnike i zbrinuti ih. Pripadnici kluba spasavalaca 2000 Sarajevo su proteklih mjesec dana na Ravnoj planini obučavali spasioce da mogu intervenisati i evakuisati putnike onog momenta kada otkaže elektrika i transport. Zahvaljujući razumijevanju, ja to moram reći, nije EPP, firme Minex, mjesec dana smo radili na pripremama i obuci spasavanja iz gondola, obzirom da je ovo prva gondola u funkciji u Bosni i Hercegovini, prva gondola u ponudi zimskog planinskog turizma i da se ne bi desilo što se dešavalo u svijetu, mi smo obučavali spasavaoce da mogu intervenisati i evakuisati onoga momenta kad otkaže elektrika, onog momenta kad otkaže i pomoćni transport, kad sve stane ili kad sajla spadne sa stuba. Da spasavaoci mogu doći do gondole, otvoriti gondolu i spustiti one korisnike vertikalnog transporta. Grbo je istakao da je 8 spasilaca osposobljeno za adekvatnu evakuaciju sa gondole, a demonstrirano je i kako bi izgledalo kada bi došlo do kvara na žičari, te kako sa velike visine izbaviti putnike i zbrinuti ih. Mi smo imali 14 spasavalaca, a onda smo imali test i na tom testu je njih položilo 8 i sad je njih 8 ovdje prisutno da mogu odraditi svoj dio posla. Njih 8 mogu istovremeno intervenisati na 3 gondole. Ljudi, evo vidite ih uniformisani, imaju uniforme, imaju opremu. Prethodno je trajala obuka za spasavanje sa sjedežnica, dvosjeda, trosjeda i šestorosjeda. To smo odrađivali na Bjelašnici, na Kupresu i evo sad ti momci su ovdje da dokažu šta sve znaju. Na Ravnoj planini su proteklih dana obavljene pripreme i za spašavanje na Sarajevskoj žičari, koja 6. aprila treba da počne sa radom. Grbo je napomenuo da se klub spasilaca 2000 Sarajevo samo financirao od članarine i dobrovoljnih priloga i da bi im svakako dobro došla pomoć od nadležnih institucija iz Federacije BiH i Republike Srpske. U okviru posljednjeg 14. kola druge lige PKO Banja Luka u Prnjavoru je sinoć odigrana utakmica u kojoj su košarkaši košarkaškog kluba Mladost Bulldogs slavili nad gostima košarkaški klub Lijevče iz Novi Topole rezultatom 75-55. Prnjavorčani su već ranije osigurali prvo mjesto u drugoj ligi, pa su u utakmici prisustvovali i predstavnici Košarkaškog saveza Republike Srpske koji su šampionskoj ekipi uručili pehar i medalje. U sali osnovne škole Nikola Tesla Prnjavor sinoć je odigrana košarkaška utakmica u okviru posljednjeg 14. kola u kojoj su domaćini košarkaške klube Mladost Bulldogs slavili nad gostima košarkaškim klubom Lijevče rezultatom 75-55. Sa samo jednim porazom u dosadašnjem dijelu šampionata, ekipa Mladost Bulldogs suvereno je osvojila prvo mjesto u drugoj ligi, pa su utakmici prisustvovali i predstavnici Košarkaškog saveza Republike Srpske koji su Prnjavorčanima uručili pehar i medalje.
Ovo nam je veliki test bio pred play-off i da ovjerimo to prvo mjesto pred našom publikom. Drago nam je bilo što došla publika u ovakvom broju. Došao je kompletan ovaj saveza, predsjednik saveza, sekretar i saveza. Tu je gore bio i načelnik opštine. Malo smo se prvo polovrijeme mučili, nije išlo sve kako treba, ali smo znali ako nastavimo u našem ritmu da igramo, da će to dođe na svoje, u drugom polovremenu to sve došlo na svoje mjesto i standardna pobjeda 20 razlike. Obzirom na kvalitet igre, može se reći da su domaćini priredili fantastičnu utakmicu i pravo uživanje ljubiteljima košarke koji su se sinoćnoj utakmici odazvali u velikom broju. Ekipu košarkaškog kluba Mladost Bulldogs većinom čine mlađi igrači puni energije i želje za igrom, ali i oni koji su bogati iskustvom i koji su na parketu proveli više vremena. I jedni i drugi zaslužni su za sjajnu pobjedu. Utakmica je bila naporna veoma. Prvo vrijeme smo igrali non stop u egalu. Nismo mogli da se odvojimo na neku osjetljivu prednost, a osim drugo vrijeme imali više energije. Igrali smo dosta bolju obranu, gdje smo postigli dosta lakih poena iz kontranapada. I prelomili smo krajem treće četvrtine utakmicu. Smo riješili svoj korist. Ovo četvrtina je bila samo čista ova, bila je čista formalnost. Dalje, sad imamo pauzu od 15 dana, a onda nastavlja se play-off. I svake regije po najbolji ide, igramo 6 kola kao liga. Mi smo znali od početka i pripremali smo se za ovu utakmicu, za ovo posljednje kolo, jer znali smo kakva je ekipa neugodna Lijevča. Svake godine oni imaju onako kvalitetan tim. Sad u nastavku nama će cilj biti da se što bolje spremimo za predstojeći play-off i nadamo se da izborimo tu prvu ligu koja je dugo očekivana u našem gradu Prnjavor. Iako su blizu za prvoligašku poziciju, slijedi još mnogo napora. Nakon kratkog odmora, košarkaši kluba Mladost Bulldogs kažu, kreću još jače u nove pobjede. U Republici Srpskoj danas je bilo hladno i oblačno vrijeme sa snijegom. Sutra oblačno sa padavinama slabijeg intenziteta, snijeg u većini predjela, a na istoku kiša i susnježica. Biće i perioda suvog vremena. U Republici Srpskoj sutra ujutro na planinama hladno, na istoku malo viša temperatura. Tokom prije podnjeva na sjeveru pretežno suvo, a na jugu u centralnom planinskom dijelu očekuje se povećanje snježnog pokrivača. Prema večeri i u noći na srijedu novo naoblačenje koje će zahvatiti sve predjele. Dnevna temperatura vazduha danas se kretala od minus 2 do 2 stepena, dok će sutra biti od minus 2 do 3. U srijedu ujutru na jugu kiša, u ostalim predjelima snijeg. Tokom prije podnjeva padavine jačaju i šire se od juga ka sjeveru. Padaće umjeren mokar snijeg uz poraz snježnog pokrivača. Dnevna temperatura vazduha od minus 3 do 2 stepena. U četvrtak ujutro oblačno i hladno te pretežno suvo. Poslije podnje nove padavine na istoku, a na jugu moguća i ledena kiša. Sa padavinama ostaje i u noći na petak, kada će se nastaviti sa povećanjem snježnog pokrivača. Dnevna temperatura vazduha od minus 2 do 2 stepena. U petak ujutro i tokom prije podnjeva oblačno sa snijegom, nešto slabijeg intenziteta koji će jenjavati pa će biti sve više suvog vremena. Poslije podne i uveče u većini predjela suvo, u noći hladno. Dnevna temperatura vazduha od minus 1 do 4 stepena Celzijusovih. Pogledajmo još jednom vijest dana. Rijeke zarobile sjever Srpske, vodostaj Save u porastu, vanredna situacija zbog poplave u Kozarskoj Dubici. Premijerka Cvijanović obećava još jedno povećanje penzija u izbornoj godini. Derventa, potpisani ugovori sa poljoprivrednicima o zakupu zemljišta. Putinova ubjedljiva pobjeda za predsjednika Rusije po četvrti put. Prnjavorske košarkaši Mladost Bulldogsa osvojili pehar za prvo mjesto u drugoj ligi. Vrijeme, sutra oblačno sa slabim snijegom. Poštovani gledalci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.